U nastavku košarkaške lige Srbije, subotički tim očekuje ekipu Čačka. Očekuje se dobar meč. Gostujuća ekipa bori se za što bolji plasman ove sezone. Sa druge strane, ekipa Vladimira Jovanovića u utakmicu mora ući maksimalno spremno kako bi opravdali ulogu favorita u ovom susretu. Utisci su stvarno sjajni, stvarno dobar sistem kluba na čelu sa Vladom, dobro se trenira. Imamo jasan cilj neki u klubu, jedan od tih ciljeva je da svaku utakmicu izađemo i damo 100% maksimum, bez obzira protiv koga igramo i bez obzira na, ne znam, neke okolnosti, da li prethodna na umor ili sve to, to moramo da prevaziđemo, znači cilj je da se svaku utakmicu izađe na 100% i to je to. Toga se držimo. Utakmica između Spartaka i Čačka igra se u subotu 30. marta od 17. časova. Domaći tim očekuje i u ovoj utakmici podršku sa tribina kako bi im bilo lakše da dođu do pobede. Već imamo iskustvo sa njim, mi smo dosta menjali tim od tog trenutka. Čačak je jako dobra takmičarska ekipa, napravila nam je dosta problema na gostovanju tamo. Mislim, sigurno utakmica neće biti jednostavna, imaju kvalitet, to su pokazali, kao što si rekao, prethodno veče protiv Vojvodine, i ne samo to, sigurno će doći jako motivisano, ali opet, kao što Marelja reče, ni nama ne manjka ciljeva, i što se tiče KLS-a, i što se tiče ABA lige, pa se iskreno nadam da ćemo izaći, ono kako smo izlazili u zadnje vreme na mečeve, bez obzira koje to. U zaostaloj utakmici treće kola Superlige u fudbalu za žene igračice Spartak DOO izgubile su na svom terenu od ekipe Zemuna minimalnim rezultatom 1-0. Za naše ženske fudbalske ekipe sledi takmičenje u okviru play-offa i play-outa. Obe subotičke ekipe takmičiće se u okviru play-offa. U nastavku takmičenja Super B rukometne lige igrači Spartaka bili su više nego ubedljivi u meču protiv Radničkog iz Obrenovca. Rukometaši Spartaka pobedili su rezultatom 40:24. Posle prvih 40 minuta rezultat je bio 17:14 za domaći tim. Poraz u prošlom kolu nas je odvukao od play-offa, što je bio neki cilj ove ekipe, pokazavši radom i na treninzima stvarno jakim tempom. Želili smo da učestvujemo u tom play-offu, pa da se oprobamo. Nismo možda bili ekipno tako jaki kao prošle godine, ali šta da se radi. Ovu utakmicu ušli smo malo lošije, trebalo nam vremena da se uključimo, tu na poluvreme smo otišli 3 razlike, ali dogovor u slučajnici s poluvremena ispoštovan maksimalno i dobili smo nekom većom razlikom. Juče su odigrane prve utakmice četvrtfinala u okviru play-offa za odbojkaše. Igrači Spartaka poraženi su u Beogradu. Beogradski Partizan pobedio je sa 3-0. Druga utakmica, ova dva rivala, igra se u subotu u hali sportova od 20:30. U okviru 27. kola fudbalskog šampionata Srbije fudbaleri Spartaka gostuju sutra u Beogradu ekipi Partizana, dok će fudbaleri TSC-a sutra na svom terenu ugostiti ekipu Voždovca. Utakmica se igra od 18. časova. Očekujem jedan jako težak meč, zato što ekipa Voždovca igra lep fudbal, moderan, i mislim da neće biti lako za nas, ali ako mi budemo na nivou, mislim da ćemo pobediti tu utakmicu.